Premijer Vučić i Mohamed Alabar postavljaju kamen temeljac za početak izgradnje Beograda na vodi. Zbog postupanja prema migrantima, povećan ugled Srbije u svetu, izjavio u Njujorku predsednik Srbije Tomislav Nikolić. Da li su regionalni izbori u Kataloniji uvod u secesiju od Španije? Postavljanjem kamena temeljca za dve stambene kule danas će i zvanično početi izgradnja projekta Beograd na vodi vrednog 3,5 milijardi evra. Planirano je da kamen temeljac postave predsednik vlade Srbije Aleksandar Vučić i direktor Eagle Hillsa Mohamed Alabar. Dve stambene kule imaće 296 stanova, odnosno oko 60.000 kvadratnih metara, a prodaja stanova po principu registracije zainteresovanih za kupovinu počeće 3. oktobra, kada će se znati cena kvadratnog metra i kvadratura. U ponudi su jednosobni, dvosobni, osobni, trosobni i četvorosobni stanovi različitog dizajna i sadržaja, a imaće velike terase, bašte i pogled na Savu i promenadu. Širok spektar sadržaja podrazumeva krovne bašte, dečija igrališta i bazen. Zatvoren bazen sa prostorijama za preslačenje, prostor za jogu, odmor i sportske aktivnosti, kao i prostornu krovnu terasu koja nudi brojne mogućnosti budućim vlasnicima. Prema rečima gradonačelnika Siniše Malog, oko 6500 kupaca već se prijavilo za stanove, a rok za završetak kula je 2,5 godine. U njihovoj izgradnji učestvovaće domaće firme, a do sada su potpisani ugovori sa domaćim kompanijama Novko za postavljanje šipova, PMC koja je zadužena za čišćenje terena i sa Mašinoprojektom koja radi na dizajniranju kula. Inače, ugovor o zajedničkom ulaganju u projekat Beograd na vodi objavljen je u nedelju 20. septembra na sajtu vlade Srbije. Premijer Vučić ranije je istakao da će deo grada na kojem će biti izgrađen Beograd na vodi, a u kojem su bile uglavnom straćare, postati divan deo grada i naglasio da se radi o važnom ugovoru kojim će se radovati svi Beograđani. Veliki investitori su uložili u projekat, a niko od ulagača nije želeo da uloži toliko novca u poslednjih 15 godina. Primetio je Vučić i naveo da će deo grada kojeg su se svi klonili biti najbolji, a usto će podići kompletnu operativu i ozbiljno uticati na povećanje BDP-a. Predsednik Srbije Tomislav Nikolić rekao je danas da je Srbija u proteklih nekoliko meseci, zahvaljujući postupanju u izbegličkoj krizi, ubrzala rast svog ugleda u svetu, što se osjeća i u kontaktima koje je imao u Njujorku na marginama godišnjeg zasedanja Ujedinjenih nacija. Predsednik Srbije, koji će govoriti u okviru generalne debate, kao i na skupu o održivom razvoju, već je imao više susreta sa svetskim liderima. Prava svrha ovih okupljanja je da se na jednom mestu u nekoliko dana sretne što više ljudi i da to zameni velike posete, velike organizacije. Ja sam juče bio na prijemu koji je organizovao Švedska kraljica i već tu smo imali dosta razgovora. Upoznao sam i novog predstavnika Ujedinjenih nacija, generalnog sekretara Ujedinjenih nacija za Kosovo i Metohiju koji stupa na dužnost za nekoliko dana i zamenio gospodina Zarifa. Sreo se sa više predsjednika država evropskih, potom kod predsjednika Zume, danas kod kancelarke Merkel i danas još srećem i sa predsjednikom Egipta Sisijem. Dakle, ovo je prilika, ovo je skup koji se događa jednom godišnje, koji okuplja predsjednike država. Svakako da će biti vrlo zanimljivi razgovori koji će imati i sa predsjednikom Kine, Rusije i Sjedinjenih Država, zato što otprilike iz tih razgovora ja uvijek izvučem pouku, shvatim šta nas čeka, na šta treba se pripremimo. Predsjednik Nikolić je istakao da je u razgovoru sa nemačkom kancelarkom Angelom Merkel postignuta saglasnost da Srbija nije načinila ni jednu grešku, posebno u odnosima sa Hrvatskom, koja je besmislenim potezom pokušala da pokvari odnose sa Srbijom, ali u tome nije uspela. Na graničnom prelazu Bogojevo-Erdut, kao i na graničnim prelazima Batrovci-Bajakovo i Šid-Tovarnik, putnička vozila prolaze bez dužih zadržavanja, a ostali granični prelazi sa Hrvatskom su i dalje zatvoreni, saopštio je jutros Automoto Savez Srbije. Svi granični prelazi sa Mađarskom su otvoreni. Zadržavanje putničkih vozila se kreće u intervalima od 15 do 20 minuta, dok se teretna vozila na Horgošu zadržavaju višesatno i dugo na izlazu iz zemlje. Danas je hrvatski ministar odbrane Ante Kotromanović izjavio da za sada nema potrebe za ponovnim zatvaranjem granice sa Srbijom, jer sve ide glatko, iako, kako je rekao, Srbija i dalje ne šalje izbeglice preko Horgoša.
Kotromanović je pozvao na smirivanje odnosa sa Srbijom, rekavši da je najvažnije naći najbrži i najbolji način kako da se izbjeglice zbrinu i stignu do Evrope, prenela je HINA. Brod sa izbjeglicama koji je isplovio sa obale turskog letovališta Bodruma ka grčkom ostrovu Kosu je danas potonuo, pri čemu je poginulo 17 ljudi, potvrdile su vlasti turske provincije Mugla. Kako je saopšteno, 8 metara dugačak brod potonuo je rano jutros kod obale turskog ostrva Čavuš, objavio je list Hurijet. Na brodu se nalazilo 37 ljudi, 20 ljudi je spaseno, dok su pronađena tela 17 ljudi, saopštili su turski zvaničnici. U španskoj pokrajini Kataloniji danas se održavaju regionalni parlamentarni izbori koji se doživljavaju kao svojevrstan referendum o odcepljenju tog bogatog regiona od Španije, ukoliko se birači većinski opredele za stranke koje se zalažu za nezavisnost Katalonije. Glasačka mesta u tom regionu na severoistoku Španije sa 7,5 miliona stanovnika, koje stvara petinu društvenog proizvoda zemlje, bit će zatvorena u 20 časova. Prema posljednjim anketama, borci za nezavisnost mogli bi da osvoje tesnu većinu i u tom slučaju, kako su najavili, Katalonija bi jednostrano proglasila nezavisnost u roku od 18 meseci. Vlada u Madridu, koja se snažno opire odcepljenju Katalonije, čime bi ostala bez velikih kompanija i banaka, upozorila je na ekonomsku i financijsku propast u slučaju da do odcepljenja dođe. Francuske vlasti su danas saopštile da su po prvi put izvršile vazdušne udare na položaje Islamske države u Siriji, u skladu sa svojom odlukom da prošire kampanju bombardovanja džihadista u susednom Iraku. U saopštenju kancelarije francuskog predsjednika se navodi da su u udarima pogođeni ciljevi identifikovani tokom izviđačkih misija provedenih tokom posljednje dve nedelje, prenela je agencija AFP. Operacija borbe protiv terorističke pretnje Islamske države je izvedena u koordinaciji sa regionalnim partnerima, navodi se u kratkom saopštenju. Francuski vojni avioni su do sada vršili vazdušne udare na položaje Islamske države u Iraku. Do kraja dana oblačno i sveže, mestimično sa kišom i pljuskovima. Temperatura od 14 do 18 stepeni. I sutra u Srbiji oblačno sa slabom kišom povremenom. Jutarnja temperatura od 10 do 14 stepeni, najviša dnevna od 12 do 16 stepeni. I u Beogradu slično vreme, temperatura do 13 stepeni. Ostale vesti pogledajte na našem sajtu.